Nad 70 kandidati se prijavile na konkurs za koordinatori na VMRO DPMNE Evo Štipi Kočani. Od njih okolo 50 se zainteresirani da sednat na prvoto partijsko stolčevo Štip, dodeka na ostanatite 20 prioritetime Kočani. Del od kandidatite denes go ima prvoto intervju vo Skopje kada pred komisija su stavena od visoki partijski funkcioneri prezentira lični programi za to kako partijata ke ja vodat. Partijski izvori brifira, a deka pred da se izvrši konečniot izbor, kandidatite ќе поминат уште неколку филтри, а конечниот збор ќе го има председателот Груевски. Конкурсот за координатори во Штипи Кочани доаѓа откако досегашните Никола Мицевски и Иван Иванов заминаа во пратеници.